Radovi na zameni spoljne stolarije u Domu kulture u Bačkom Monoštoru uspešno su privedeni kraju. Prvobitno je završen donji sprat, finansiran od strane mesne zajednice i grada Sombora, a kasnije i gornji sprat Doma kulture zajedno sa bibliotekom. Ukupna vrednost radova je oko 2,5 miliona dinara. Pre nepunih godinu dana bili smo započeli donji sprat sa radio Doma kulture. To je finansirano od strane mesne zajednice i uz pomoć grada, 50%, 50%. A ove godine znači su radovi završeni, znači komplet gornji sprat Doma zdravlja, Doma kulture i biblioteke. Radovi su urađeni, započeti su negde u decembru i tokom januara i februara su finalizovani. Vrednost radova iznosila nepuna 2 miliona dinara, sa prethodnih pola miliona, znači za ukupno 2,5 miliona dinara je uloženo u infrastrukturu. Zamenjena je komplet spoljna PVC stolarija, čime smo omogućili optimalnije uslove za održavanje kulturnih događaja u našem mestu, u Bačkom Monoštoru. Dr. Forgić je također istakao da je u planu i niz daljih aktivnosti kako na uređenju Doma kulture, tako i na sanaciji drugih objekata u ovom mestu. Pored zamene stolarije u vrtiću Sunčica ove godine će, ukoliko mogućnosti to dozvole, biti urađen i plato ispred Doma kulture, a zatim i asfaltiranje prilaznog puta i trotoara. Trenutno privodimo kraju jednu humanitarnu akciju sakupljanja limenki. Znači sve limenke koje se sakupe ići će na reciklažu, sredstva koja dobijemo od toga i uz pomoć donatora, sponzora, lokalnih privrednika koji će nam pomoći ćemo zameniti spoljnu također stolariju koja je dotrajala na vrtiću Sunčica u Bačkom Monoštoru. Također i ovdje planiramo da ove godine, ako bude u mogućnosti, da se uradi plato ispred Doma kulture, da se uradi asfaltiranje, prilazni trotoar okolo i prilazni putevi. Radovi su urađeni znači od strane grada Sombora, čime bi se ovim putem zahvalio kompletnoj gradskoj upravi na čelu sa gradonačelnicom Dušankom Golubović ispred građana Bačkog Monoštora.